socijalna zaštita je pravo, to je pravo koje je ugrađeno u velikom broju međunarodnih obaveza koje Bosna i Hercegovina je usvojila. To je pravo isto tako u jednom velikom broju obaveza koje je prema OSCE-u, kada je Bosna i Hercegovina postala članica OSCE-a, također je i prihvatila izvjestan broj obaveza po pitanju ljudskih prava u okviru onoga što mi zovemo ljudska dimenzija. To je pravo također ugrađeno u Ustav Bosne i Hercegovine, aneks 1, koji ima spisak izvjesnog broja instrumenata i konvencija koje se i odnose i na ovu temu.